Raković Aleksandar iz Berana, iz Crne Gore. Škola fudbala Akademija Berane, veoma mlada škola, tek nešto više od godinu dana. Nama je ovo drugi put da dolazimo u Krupanj, sigurno ne bi došli opet da nam i prešli toliki put da nam nije bilo lijepo prvog puta i stvarno utisci su savršeni, tako da sa radošću smo čekali ovaj dan i ponovni dolazak u Krupanj. Da. Pa s obzirom da je veoma mlada škola fudbala, trenutno imamo samo školicu fudbala, dječake od 5 i djevojčice od 5 do 12 godina, nekih oko 160 članova. Trenutno se ne takmičimo nigdje kao što sam rekao, ali imamo u planu od naredne sezone, to jest od ljeta, da prijavimo petliće, pa eto neki prvi korak da napravimo i ka tom velikom terenu, s obzirom da treniramo samo u balonu. Ne, imaju još dvije školice fudbala, školica fudbala OFK Berane i škola fudbala fudbalskog kluba Berane. Sarađujete s tim? Naravno, saradnje je na velikom nivou. Trudimo se svi da za dobrobit djece, da djeca što više dolaze na fudbal i na stadion, da su manje na ulici. Pa taj rad s djecom, pogotovo u tom početnom uzrastu od 5 do 12 godina, možda i najmanje je rad fudbalski. Tu je više vaspitanje djece, priča s djecom, pokušavamo djecu da izvedemo na pravi put, a pravi put je sport. Pa čak i neko ko nije možda za fudbal, mi ga usmjeravamo na neki drugi sport, jer je mnogo važno za razvoj djece da djeca ostanu na sportskim terenima, a kao što rekoh, da ne budu na ulici. I nadam se da nam to polazi za rukom, pošto je broj članova naše školice iz mjeseca u mjesec sve veći, tako da zadovoljni smo trenutno što se tiče toga. Pa često kad pričam s kolegama, ja mogu stvarno da se pohvalim saradnjom sa roditeljima. Možda od početka imamo neki otvoren odnos, poštovanja, i roditelji uviđaju taj trud koji ja i moje kolege dajemo i žrtvujemo se za tu djecu, tako da stvarno taj odnos je mnogo lijep i ljepše raditi s djecom normalno. Ali eto, isto ne mogu da ne pomenem da stvarno imam prelijep odnos i sa roditeljima i mnogo korektan. Pa evo, kolege u Crnoj Gori, pošto su i vidjeli da dolazim opet u Krupanj, pa me pitao, eto, ja uglavnom govorim o tom nekom svežem vazduhu, o planini, mnogo je zdravo ovdje za djecu i prošle godine je bilo vrijeme lijepo. Tako da, eto, to je neki prvi utisak, a ovako, ko neko sportsko mjesto. Sad, tako nama izgleda, možda što smo samo na sportskim terenima ova dva dana, ali eto, nadam se da ćemo uspjeti večeras ili sutra u pauzama malo da posjetimo i grad i upoznamo neku drugu stranu ovog grada, osim te sportske koja je stvarno na velikom nivou. Djeca to doživljavaju mnogo drugačije nego bilo koji drugi turnir i takmičenje, iz razloga što nemaju pritisak. Ja se trudim i kad ima takmičarskog značaja da djeci ne nametnem pritisak, da je poraz sastavni dio sporta, ali ovdje posebno su zadovoljne sve strane, i pobjednici i gubitnici, u stvari nema gubitnika. Vidimo samo osmijehe na licima djece i trenera, pa i roditelja, stvarno naših nema danas ovdje, ali sigurno su svi pobjednici sa ovim načinom takmičenja. Pa sad, eto, iz nekog mog iskustva, veoma malog, opet vam kažem, s obzirom da bavim se malo duže trenerskim pozivom, ali radom sad kao mojom školicom, možda nešto što bi promijenio, malo više pomoći te financijske tim školicama fudbala, jer svaki turnir i svako to takmičenje roditelji finansiraju. I eto, to je nešto što bih prvo eto, promijenio da mogu u našem fudbalskom savezu. Pa mislim da može. Mislim da može, da samo treba malo ta svijest kod trenera da se podigne. Tu su opet i edukatori trenera koji to treba da obrate pažnju i da otvore tu svijest kod trenera da sve se može posvećenošću, radom, požrtvovanjem. I mislim da može. Ja se nadam da može i vjerujem u to, zajedno sa Srbijom. Pa poruka djeci jeste,
nešto što ja u posljednje vrijeme često ponavljam djeci, da je fudbal igra grešaka, da je to sastavni dio fudbala i da neka djeca previše emocije izgube kroz grešku ili kroz pobjedu. Ko manje griši, taj će biti pobjednik, tako da ja se trudim da smanjim emocije djeci na utakmici ili na treningu, da nemaju previše emocije što se tiče i dobrih i loših, da je sve to sastavni dio sporta, da se uvijek ide naprijed, da ako sam danas pobjednik, ne znači da sam ja neki pobjednik u životu ili ako sam danas izgubio utakmicu, da je to kraj. Ne, uvijek idemo naprijed kroz poraze i pobjede. Stvarno jeste tako. Pa uglavnom to što ja pomenem za fudbal davim i kroz život. Ja im kažem, evo sad za greške, ako dobijete jedan na testu nekom, da li to znači da ste vi loš đak, da vi ne možete, da ste vi propalitet? Ne. Ili ako dobijete peticu da ste vi završili, vi ste doktor nauka, isto ne. Tako da uvijek je novi dan, novo dokazivanje, novi ciljevi, novi snovi i djeca mislim da trebaju tako da koračaju kroz život. Pa ja bih se prije svega zahvalio organizatoru i svim tim ljudima što nas okružuju u hotelu i vjerojatno noćas kad izađemo malo i prošetamo kroz grad, gostoljubivo je mjesto, stvarno uživanje i lijepo se osjećamo kad jako odgovorno lice za 20 klinaca se osjećam lijepo i bezbjedno, to je mislim i poenta svega. Tako da eto, neku zahvalnost bi im poručio i uručio i nadam se saradnji ne samo u Krupnju, nego eto i ekipa iz Krupnja možda da dođe. Relativno smo mlad klub, ali eto imamo i mi neke ciljeve u nekom narednom periodu i neki mi možda turnir da organizujemo, tako da očekujemo ekipe iz Krupnja kod nas u gostima.